Za sada nema izveštaja o šteti. Snažan zemljotres jačine 5,5 stepeni pogodio je region u blizini rusko-mongolske granice, javlja Evropski mediteranski seizmološki centar na svom sajtu. Potres se dogodio na dubini od 10 km u blizini ruskog sela Muguraksu, koja se nalazi na granici sa Mongolijom. Od većih gradova u blizini je grad Kizil, glavni grad Ruske republike Tuva, sa populacijom od oko 110.000 stanovnika.